učestvujemo u životu distrikta, finansiramo i sufinansiramo više projekata, a činit ćemo to intenzivnije jer je to naša obaveza, a svakako i interes građana. Naglasila je predsjednica Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović, koja je danas sa većinom ministara u vladi boravila u Brčkom. Ona je istakla da je s vladom distrikta dogovoreno usaglašavanje poteza koji će područje Brčkog uvezati na budući južni tok gasovoda. Mora da se urade određene stvari kako bismo se usaglasili oko trase koja treba da bude precizno definisana i svakako ona prolazi ili dotiče naravno i Brčko distrikt i zbog toga će se morati, koliko sam razumjela, ovdje uraditi određene korekcije s obzirom da postoji planska dokumentacija koja predviđa gasovod, ali sada vidimo na koji način se poklapaju te dvije trase, odnosno na koji način da se dovedu u red da to bude jedna trasa. Brčaci su, ukoliko žele na opšte izbore iduće godine, u obavezi da se izjasne o entitetskom državljanstvu. Cvijanovićeva je danas najavila jednostavniju proceduru za sticanje državljanstva Republike Srpske. Sada imamo uvjerenje o državljanstvu ili ovjerenu kopiju, dakle putnog dokumenta, lične karte i slično, što znači da nećete morati da odlazite u mjesto dakle, gdje ste rođeni da biste dobili originalni dokument i da na osnovu toga dobili državljanstvo, dakle naprosto pojednostavljena procedura u skladu sa onim dogovorima kako su vođeni ovdje, dakle sa ljudima nadležnim u distriktu, ali isto tako i sa našim građanima koji su ovdje, koji su iskazali zapravo da je to njima problem najveći. Na nivou dvije vlade danas je formirana radna grupa koja će u narednih 15 dana predložiti način naplate velikih dugova privrednika distrikta fondu PIORS, a zatim predložiti i dugoročne mehanizme i uplata i kontrole. Znamo da postoje dakle, sredstva između 13 do 15 miliona potraživanja po osnovu neplaćenih doprinosa penzionog i invalidskog osiguranja i u interesu je dakle, i Brčkog distrikta i Republike Srpske da se naplate ta potraživanja, odnosno da budu uredno plaćena kako bi mogli da izvršavaju neke druge obaveze koje su za njih vezane. Razgovori u Brčkom su bili usmjereni i na saradnju u oblasti visokog obrazovanja, ugovaranje usluga u oblasti zdravstva, a za realizaciju zaključaka i dogovora predsjednice Cvijanović i gradonačelnik Anto Domić ovlastili su resorne ministre u dvije vlade.